Predsjedništvo BiH neće raspravljati o britanskoj rezoluciji o Srebrenici, rekao je predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić, naglašavajući da je on protiv rezolucije koja je, kaže, vrlo štetna i dijeli Bosnu i Hercegovinu. Ističe da je prije 3 mjeseca, kada je prvi put dobio informaciju da se priprema takav dokument, upozorio ambasadore ključnih zemalja Savjeta bezbjednosti da će od njih najdirektnije zavisiti kakvo će biti stanje u BiH poslije rezolucije. Naveo je da misija BiH u Njujorku ne može učestvovati u bilo kakvim raspravama jer nema političke saglasnosti. Nije realno očekivati da u BiH postoji jedinstvo po ovom pitanju, nema ga. I jasno je da sam ja protiv rezolucije, kao što je vjerovatno gospodin Izetbegović za, tako da jedinstvenog stava BiH u ovom pitanju neće biti. Ogromna odgovornost na Velikoj Britaniji da iz ove situacije iziđe. Kako će on izići, ja ne znam. Ali na njima je ogromna odgovornost jer su se sami zapetljali i ušli u to. Dakle, Bosna i Hercegovina i njene institucije su potpuno izvan bilo kakve priče o deklaraciji. Što se mene tiče, na vrijeme sam upozorio ambasadore. Prešli su preko tog upozorenja, neka sad sami traže izlaz iz ove situacije.